Nakon više sedmica odlaganja i sukoba unutar odlazeće vlade, Crna Gora uvela je restriktivni paket mjera prema Rusiji. Biće zabranjen ulazak u zemlju ruskim državljanima sa spiska Evropske unije, zamrznuta imovina i računi pravnih i fizičkih lica i uvedena zabrana ruskih vladinih medija. Početkom marta država je zatvorila i nebo za ruske avione. Mislim da je jako važno da smo donijeli danas tu odluku. Mislim da smo napravili malu štetu međunarodnom ugledu Crne Gore u prethodnom periodu zašto nismo bili efikasni. Ovo je samo praćenje naše međunarodne politike u odnosu na Evropsku uniju koja je 100% bila usklađena do sada. Današnjom odlukom mislim da smo dali taj dodatni boost, jako važan. Sjednica je održana u odsustvu premijera Zdravka Krivokapića i dijela ministara, a od 8 prisutnih 7 je glasalo za sankcije dok je jedan bio uzdržan. Smatrao sam da bi to bilo najmanje odgovorno i obaveza da se uvidi kolika bi bila šteta, kao što sam već rekao, 23% ruskih turista i imali smo izuzetnu aviopovezanost sa Rusijom, tako da smatram da je i to trebalo da bude obuhvaćeno da bi mogli da sagledamo kolika je šteta uvođenja sankcija. Ranije sjednice obilježio je sukob premijera sa ministrom vanjskih poslova i različiti stavovi u vladi oko uvođenja sankcija. U dijelu civilnog sektora kažu kako i sada nije jasno na šta se one tačno odnose i još važnije da li će država moći da ih sprovede. Otkriti da li je određena nekretnina, da li je određeno zemljište na primorju, hotel, zgrada, vila, kompleks zgrada, zaista vlasništvo nekog od, sada već imamo 600-700 lica koje su na toj ovaj listi Europske unije, će biti zaista izazov sa kojim ja mislim da Crna Gora nema kapaciteta da se suoči. Ostaje i znak pitanja koliko će sankcije uticati na ekonomiju Crne Gore u kojoj se samo lani slilo 164 miliona eura ruskih investicija, petina ukupnih, dok se proteklih decenija one mjere u milijardama eura. Analitičar Kamila Kaselica vjeruje da će investicije pasti, ali ne značajno jer se ne odnose na sankcionisana lica i kompanije, dok je, kaže, znatno veći problem turizam. Skoro 20%, petina do skoro četvrtina, ali kako god, turista dolazi iz Ruske federacije i Ukrajine. Ova godina ne mora da bude u tom dijelu razočaravajuća. Zašto? Zato što u ovom trenutku prisutnost ruskih i ukrajinskih turista, da ih ne nazovemo izbjeglicama, pogotovo zato što imaju značajne rezidentne nekretnine u Crnoj Gori, ne mora da oburda našu turističku sezonu. Kakva god da bude, smatraju u vladi, šteta bi bila veća da sankcije nisu uvedene. To će da košta sve, to neće da košta samo nas. Dakle, već su se poremetile cjenovna politika, energenata i tako dalje. Uticaće sigurno i na turističku sezonu. Lično ne bih sada iznosim projekcije jer će onda opet neko reći to je paušalno. Ja očekujem da mi to skoro ne osjetimo ove godine. I prije usvajanja sankcije Crna Gora našla se na spisku neprijateljskih zemalja Rusije. Zvanična Podgorica protjerala je 5 ruskih diplomata, na što je Moskva odgovorila sličnom kontramjerom. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.